ono čega se sjećam, ja, možda vi taj dio ne pamtite, ja vjerujem da Crna Gora već sada ima određene koristi od tog procesa, iako je prošlo dosta vremena, jeli, pa i neki zamor je potpuno priroden. Vizna liberalizacije. Ja se sjećam kad smo radili na tome i to je bila velika stvar za Crnu Goru u tom trenutku. Ja sam već radila kad smo morali ići u ambasadu Slovenije, dominantno kako bi uzimali vize za svaku konferenciju ili svaki put kad bi išli negdje. I lako se navići na ono što je dobro. Stipendije o kojima smo govorili, kao na primjer Erasmus Plus, kao što sam i pomenula, u tom ranijem periodu, opet ne govorimo o nekom periodu od prije 50 godina, govorimo znači 10-15 godina unazad, nisu bile dostupne. Nije vam bilo toliko lako izaći iz ove zemlje. Danas je nešto to što je onako prilično dostupno svima. I u smislu konkretnih benefita, malo ljudi to zna jer se na tome ne insistira, mislim da je veoma važno. Evropska komisija, na primjer, je do sada u Crnu Goru samo kroz tri programa IPA uložila preko milijardu eura. To nisu mali novci, to je dato direktno da se ojača administrativna struktura birokratije i državnih institucija dominantno, ali je vrlo važno i za samu zemlju. I za druge oblasti. Da ne pominjemo i druge programe kojima smo imali pristup. Dosta smo toga propustili, ali dosta toga smo iskoristili. Međutim, to je jedna dobra strana. I to građan šta mogu očekivati? Mogu očekivati nadu da mogu biti dio jednog šireg zapadnoevropskog društva koje baštini demokratije, osnove demokratije. Pored svih brojnih problema, znamo ih svi, ono što većina evropskih zemalja ima, to je izgrađene jake institucije, to Crna Gora nema. I meni se čini da se mi uporno vrtimo u jednom krugu iz prostog razloga, zato što političke partije preduzimaju apsolutno sve kako ne bi oslobodile državne institucije svog uticaja i pritiska. Jer kad bi to uradile, neke stvari u Crnoj Gori, neki procesi bi bili potpuno drugačiji. I ja to potpuno razumijem, ali ukoliko budemo insistirali na procesu integracija i implementiranju onih reformi o kojima nam je više dosadno svima da pričamo, rezultat će biti upravo to. Institucije koje su prevashodno oslobođene političkog uticaja, htjeli oni to ili ne. I onda imate bar neku početnu osnovu da možete da krenete dalje. Kako će zemlje iskoristiti te prilike, zavisi od zemlje. Vi ste imali, recimo, kao možda dobar primjer, ono veliko opršenje 2004. godine. I tu možete tačno da vidite da ima zemalja koje su iskoristile fantastično to za razvoj svog društva, posebno kada govorimo o baltičkim zemljama, koje su također prošle ovaj period postkomunističke reforme ka demokratizaciji. Pa imate jednu Estoniju koja je danas jedna od najrazvijenijih evropskih zemalja, vrlo mala, kompaktna, veća od Crne Gore, ali opet u odnosu na druge evropske zemlje, ali ona je sad primjer e-demokratije. Dakle, oni su razvili do nevjerovatnih razmjera tu digitalizaciju, komunikaciju sa građanima, pružanje usluga građanima, ono što i nama daleko, nevjerovatno, svjetlosnim godinama daleko. A sa druge strane imate i, recimo, 2007. proširenje Bugarska-Rumunija, gdje se, eto, vjeruje sad kad se radi neka analiza da je to bilo više politički i strateški pristup da se širi ka tom dijelu, dakle, Evrope na te republike, a da nije na adekvatan način analizirano koliko su te zemlje zapravo ispravne. Pa imate Bugarsku koja suštinski, pored brojnih fondova, nije uspjela da se demokratizuje na isti način kao što su to, recimo, uradile Estonija, Litvanija i tako dalje. I onda prosto vidite da kad svedete račune koliko će jedna zemlja iskoristiti ono što joj se pruža u okviru tih procesa, zavisi prevashodno od političke ozbiljnosti, od političkih elita, od vizije, od liderstva. I nažalost Crna Gora ima jedan veliki nedostatak u tom pravcu zato što imamo prosto jednu ozbiljnu krizu, ne samo liderstva koju vidimo, a koja nam nedostaje. Imamo puno političara, a nemamo vizionara, puno političara, nemamo državnika. I sjetila sam se sad i to mi je onako ostalo, ne mogu da se sjetim čiji je bio to citat, ali kaže razlika između političara i državnika u tome što političar razmišlja o sljedećim izborima, a državnici razmišljaju o sljedećim generacijama. E, nama trebaju ljudi koji razmišljaju o sljedećim generacijama. E, kad uspijemo razviti društvo ili doći do takvih ljudi, onda možemo pričati o dobrim osnovama onoga što jesu integracije. Do tada čini mi se da će one biti dominantno korištene kao jedna vrsta poena u političkoj utakmici. I ono čega me strah, ja lično imam bojazan od toga, da ova ogromna
podrška koja kod samih građana postoji oko evropskih integracija ne doživi jedan nagli pad uzrokovan razočarenjima unutrašnje politike, jer se toliko koristi proces integracija kao jedno obećanje, pa čak i u populističkom smislu, jer se zna da je to onaj siguran glas jednog središnjeg glasača i da to možete uvijek predobiti. I strah me da na kraju ne platimo cijenu zato što je normalno da ljudi imaju razočarenje. Jer vidite, koji god premijer da je došao, da uzmemo od gospodina Markovića, on je najavljivao Crna Gora ulazi u Evropsku uniju 2018. godine. Mm-hmm. Pa svaki sljedeći imao svoju godinu koju je najavljivao i zašto sad vjerovati sljedećem da će to baš biti recimo 2030. godine?